osvojene tri bronzane medalje, 55. 81. i 83. godine. Također su Bugari na svjetskim prvenstvima imali puno uspeha, osvojili su srebrnu medalju 1970. godine i tri puta čak bronzanu medalju 49. 52. 86. Od 13 održanih svjetskih šampionata Bugari su se kvalifikovali čak za 12. Očekujemo početak drugog seta. Jugoslavija vodi 1-0. A sve ove medalje, sve ove uspehe koje sam pomenuo u vezi sa bugarskom reprezentacijom sigurno da ne respektuju ovi 12 momaka, zapravo trenutno vaša šestorica u startnoj postavi, i sigurno neće propustiti priliku da osvojimo i treću bronzanu medalju, a uspeh bi bio i tim veći što puni 16 godina nismo osvojili veće bolji plasman od petog mesta na evropskim šampionatima. Postave Jugoslavije ista, Vladimir Nikola Grbić, Petrović Kovač, Stanasković i Brđović. Reprezentacija Bugarske, vraćen je prvi dizač Ivanov. Zadržan je Željaskov na mjestu srednjeg blokera, drugi srednji bloker je Tonev. Tu su Ganev, Stojev i evo novog igrača sa brojem 17. Nije igrao u prvom setu, 1-0 za Jugoslaviju. To je Plamen Konstantinov, igra na poziciji primača servisa umjesto Ivajla Gavrilova. Ponovo servira Nikola Grbić, 1-0 za Jugoslaviju, još jedan smet servis, prihvata Tonev kao pomoćni primač, Brđović bolji na mreži od Ivanova, Jugoslavije vodi 2-0. I dalje servira Nikola Grbić. Stojev. Neuspešan smeč Konstantinova. Brđović ima priliku i ne propušta. 3-0. Razbija dvojni blok bugarskih reprezentativaca. Vrlo dobar početak plavi. I u drugom setu 3-0 je i četvrti put uzastopno servira Nikola Grbić. Ovog puta je pogrešio, nije mu zameriti. 3 poena smo osvojili na servis Nikole Grbića. Servira Ivanov. Vladimir Nikola Grbić i odigran, dobro odigran prvi tempo. Tanasković, promjena, servirat će Vladimir Grbić. Ivanov i čini se da lopta u autu, tako je, neuspešan penal Željaskova, 4-0 za Jugoslaviju i daleko, daleko u aut. Ponovo servira Vladimir Grbić. Ivanov, Ganev, sjajan blok, Kovač, Stanasković, izblokirali su Ganeva, 5-0 za Jugoslaviju, furio za početak, pokušava time autom da zaustavi bugarski trener Kučukov. Izvanredan početak posle vrlo dobre igre u prvom setu, rezultata 15-4, sada furioznih 5-0 za Jugoslaviju za samo 2 minuta igre u drugom setu, gotovo neverovatno, ali tako je, igraju naši odbojkaši maksimalno dobro. Vrlo brzo je zaboravljen poraz ona juče u polufinalu od svjetskog prvaka od Italije, kada smo uspjeli da im otkinemo jedan set. Nisu se mnogo plavi iznervirali, maksimalno su se pripremili. Danas su imali i trening pre podne, po rečima našeg prvog trenera Zorana Gajića. Odradili su ga besprekorno i sa puno žara ušli su u borbu za bronzanu medalju. Istekao je prvi timeout za bugarsku reprezentaciju. Ponovo servira Vladimir Grbić. Još jednom skraćuje servis i prolazi penal Željaskova. Promjena. U ovom času Bugari uspevaju da zaustave seriju naših odbojkaša. Servira Konstantinov, 2 metra je visok, ima 22 godine, novi igrač u odnosu na prošlu sezonu, na prošlu godinu kada su Bugari ovdje igrali na svjetskom šampionatu. Bili su drugi u svojoj grupi, ali nisu poslije u razigravanju za četvrtfinale uspjeli da se plasiraju u četvrtfinale i ostali su bez plasmana. Servirao je Tanasković. Stojev, čeka ga dvojni blok, evo kontre.
sada malo nesporazuma, mislim Kovač, vrlo dobar Kovač, poen 6-0. Devetorica internacionalaca u bugarskoj reprezentaciji ne uspevaju da odole šestorici internacionalaca u našem timu, za sada mnogo bolji naši. Blokaut 7-0. Od bugarskih odbojkaša u Italiji igraju Stojec, Ganev, Gavrilov. Ostali igraju u Grčkoj i Mađarskoj, a od naših četvorica su u Italiji braća Grbić, Kovač i Petrović, Atanasković i Brđović u Grčkoj. 8-0 za Jugoslaviju. I evo prve izmene u bugarskoj reprezentaciji. Željaskov odlazi na klupu, u terenu je Uzunov, srednji bloker menja srednjeg blokera. I dalje servira Tanasković. Konstantinov, Ganev, pokušava da kuva, međutim prozreo ga je Slobodan Kovač. Sa 2 metra i 10 visoki santimetra visoki Ganev, zaustavljen od 197 cm visokog Kovača. 9-0 za naše odbojkaše. Tanasković, Konstantinov, Ivanov, na pravom mjestu Vladimir Grbić, evo nove kontre, evo Kovačar, pogađa Kovač preko bloka u telo Konstantinova. 10-0. Jesmo očekivali da će naš igrati maksimalno, jesmo se ne nadali pobedi, ali pravo da vam kažem, ja se bar nisam nadao ovakvo ubedljivoj razlici. I evo drugi time out, poslednji time out za Kučukova. Posegao je za sad za jednom izmenom, priprema još jednu, međutim ne verujem da će moći nešto da učini u ovom setu. 10-0 je za Jugoslaviju i 1-0 u setovima. Statistika dovoljno govori, naš blok i naš servis su izvanredni u odnosu na Bugare. Također Bugari puno greše, čak su nam 5 poena poklonili načinivši greške. Isteklo je i drugih 30 sekundi odmora za bugarsku reprezentaciju, fantastičnih 10-0 za naše odbojkaše, a i dalje će servirati Tanasković. Stojev, Ganev, nije ovog puta dvojni blok uspeo da ga zaustavi, lopta je u autu, promjena. Treba da servira Petre Uzunov. Kovač, Nikola Grbić, Petrović, prvi tempo neuspešan, kontra za Bugare, Stojeva čeka dvojni blok i ne uspeva. Prvi poen za bugarske odbojkaše u drugom setu, koji smanjuju rezultat na 1-10. Ponovo će servirati Uzunov. Vrlo neugodan servis, da vidimo da li Nikola može da organizuje napad. Može, i još bolji smeč Slobodana Kovača. Promjena. Sevija Grbić, Brđović. Ivanov, Konstantinov je prihvatio servis, dobar smeč Ganeva, druga promjena. Servirat će Ljubomir Ganev. Greši Ganev. Servirao je Kovač. I još jedna promjena. Nije se baš pokazao na ovoj utakmici najbolji server na šampionatu Ljubomir Ganev. To je dobro za nas. Grbić, dobra lopta. I još jedna promjena. Servira Petrović.
Kostadinov. Dobar blok, lopta je, čini mi se, ponovo pogodila u telo Toneva. 11-1 za Jugoslaviju. Evo druge izmjene u reprezentaciji Bugarske. Iznervirani Tonev, kapiten, odlazi na klupu. Na njegovom mjestu je prvi put 2 metra i 4 cm visoki 21-godišnji Evgenij Ivanov, srednji bloker na mjesto srednjeg blokera. Ponovo servira Petrović. Kostadinov, Ivanov, Ganev iz zone odbrane, lobuje, sve je to prozreo Nikola Grbić, Vladimir Grbić i poen, 12-11. Ništa ne mogu Bugari da organizuju, dobri servisi, naši, tehnički igra na visokom nivou. Ponovo servira Petrović. Kostadinov, Ivanov, Kostadinov čeka kad dvojni blok, međutim ne uspeva. Kroz dvojni blok. Kostadinov, da, kroz dvojni blok, promjena. Servirat će Ivanov, Evgenij Ivanov. Nikolaj Ivanov je na mestu tehničara. Dobar servis. Brđović iz zone odbrane neće moći. Uzunov i Konstantinov su ga izblokirali. Nije zapravo u toj poziciji ništa bolje, nije se ništa bolje moglo ni očekivati. Bugari smanjuju rezultat na 2-12. Petrović, Grbić, sjajno kuvanje Nikole Grbića i to je promjena. Servirat će Nikola Grbić. Lopta je u autu posle ovog smeš servisa i druga promjena, 2-12, treba da servira Nikolaj Ivanov. Vladimir, Nikola Grbić, dupli penal, vrlo lepo, atraktivno. Treća promjena, servira Vladimir Grbić. Kostadinov, Ivanov, Kostadinov, promjena. Servira Plamen Konstantinov. Vladimir, pa Nikola Grbić, prvi tempo, vrlo dobar. Tanasković, peta promjena. Servirat će Tanasković. On ne odustaje od onog njegovog dugog taktičkog servisa. Stojev, Ivanov, Ganev i lopta od bloka, Petrović Kovač u autu, šesta promjena. Servira Uzunov. Vladimir, Nikola Grbić, Petrović, zaustavljen penal Petrovića, dobar blok Evgenija Ivanova i Ganeva. Bugari smanjuju rezultat na 3-12. Ponovo servira Uzunov. Nikola Grbić, Kovač, dobar smeč Kovača i promjena. Brđović. Konstantinov, Ivanov i greška sada prvog tehničara Bugarske reprezentacije Nikolaja Ivanova. Jugoslavija vodi 13-3. Ponovo servira Brđović, još dva poena dele naše odbojkaše od ubedljivog vodstva od 2-0 u svetovima u borbi za bronzanu medalju na 19. evropskom šampionatu. 14-3. Brđovića. Naši odbojkaši nisu iskoristili prvu set lop. Ganev na ovoj utakmici ne potvrđuje epitet najboljeg servera, međutim to
to mesto, prvo mesto nije na osnovu utiska, nego na osnovu preciznih pokazatelja, jednostavno Ganeu danas ne ide. Nismo iskoristili ni drugu svetloptu, Stojev, Tanasković, Nikola Grbić, Kovač i evo treće svetlopte za Jugoslaviju. Servirat će Petrović. Greška Petrovića i treća set lopta nije iskorišćena. Na servis odlazi Evgenij Ivanov. I sada je nagazio liniju od 9 metara prilikom izvođenog servisa. Primetio je to prvi sudija Ernesto Trapaneze. Četvrta set lopta za Jugoslaviju. Nikola Grbić, ovog puta taktički servis osnovne linije. Stojev, Ivanov, Ganev iz zone odbrane, prolazi i još jedna promjena i četvrta neiskorišćena set lopta. Servirat će Nikola Ivanov. Vladimir, pa Nikola Grbić, ponovo Vladimir Grbić. Vrlo lukavo plasirana lopta. Peta set lopta za Jugoslaviju. Vladimir Grbić servira. Ponovo skraćen servis na 3,5 metra. I ne prolazi prvi tempo uz Unova, ali zato dobar smeč Konstantinova. Još jedna promjena. Servira Konstantinov. 3-14. Kovač. Nikola Grbić. Kovač čeka ga dvojni blok. Neuspešan lob. Stavio je na pravo mesto Ivanov. Ganev. Brđović. Spašava Kovač. Vladimir Grbić. Nova prilika za Bugare. Ganev i Kovač. Lopta od ruku Kovača u antenu. Bugari smanjuju rezultat na 4-14. Ponovo servira Konstantinov. I greši. I evo šeste lopte, šeste set lopte za naše odbojkaše. Tanasković. Stojev. Ivanov. Ne prolazi prvi tempo uz Unova, imamo kontru, prilika se sve dobije, Kovač, tako je. Jugoslavija, Bugarska 2-0, prvi set 15-4, drugi također 15-4, ali minut kraći, samo 17 minuta. Za 35 minuta najbolji odbojkaši Jugoslavije imaju visoko vodstvo, vode sa 2-0 protiv Bugarske u borbi za bronzanu medalju. Zaista ovo je izvanredna igra naših odbojkaša. Bugari nikako ne uspevaju da povežu redove, pre svega zato što naši u ovoj utakmici mnogo bolje serviraju nego ranije i tako ne dozvoljavaju bugarskim primačima da prihvate servis kako valja, pa tako onda Ivanov ne može organizirati ni najbolji napad. Međutim, također valja konstatovati da je njihov, ni ne samo njihov, nego najbolji serviser u novom šampionatu, Ljubomir Ganev, danas ne servira na renomeu koji ima, jer Ganev je proglašen i za najboljeg servera u prvoj rundi takmičenja Svetske lige ove godine.